Kometa Hale-Bopp je verovatno najposmatranija kometa u 20. veku i jedna od najsanijih kometa u posljednjih nekoliko decenija. Nezavisno su je otkrili amaterski astronomi Alan Hale i Thomas Bopp 23. jula 1995. godine i kometa je tokom 1997. godine bila vidljiva golim okom rekordnih 18 meseci. Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji, gravitacioni manevar. U ovom videu ćemo se detaljno pozabaviti ovom veličanstvenom kometom i vidjet ćemo šta su naučnici otkrili o njoj. Predviđanje sjaja komete sa velikom preciznošću je veoma teško i astronomi su željno iščekivali dolazak Hale-Boppove komete do njenog perihela oko Sunca, koji je trebao da se dogodi 1997. godine. Hale-Boppova kometa se nalazila na udaljenosti od 7,2 astronomske jedinice od Zemlje u momentu otkrića, odnosno bila je između Jupitera i Saturna. Činjenica da su je otkrili astronomi amateri na ovako velikoj udaljenosti nagoveštavalo je da će ova kometa biti jedna od sjajnijih prilikom proleta pored Sunca. Astronome je iznenadila činjenica da je kometa već imala uočljivu komu tako daleko od Sunca i bila je čak 100 puta sjajnija od Haleove komete na istoj udaljenosti. Ipak, naučnici i astronomi su bili pažljivi prilikom prognoziranja sjajnosti komete, jer su one vrlo nepredvidljive. Tokom 1973. godine kometa Kohutak se približavala Suncu i predviđanja su tvrdila da će ova kometa biti jedna od najsjajnijih u 20. veku, ali nažalost nije ispunila očekivanja. Čak i posjeta čuvene Haleove komete 1986. godine nije pružila spektakl kakav je očekivan. Kometa Hale-Bopp je postala vidljiva golim okom u maju 1996. godine, iako je stopa povećanja njene sjajnosti bila manja od predviđene, astronomi su se nadali da ćemo biti svedoci takozvane velike komete. Ove komete se pojavljuju na svakih 20 do 30 godina i jasno su vidljive golim okom, ponekad čak i tokom dana. U januaru 1997. godine kometa je mogla da se vidi golim okom čak i iz gradova i iz oblasti sa svetlosnim zagađenjem, ukoliko bi se potražila na nebu. Sjajnost astronomskog objekta se obeležava takozvanom prividnom magnitudom. To je skala sa pozitivnim i negativnim vrednostima i što je objekat svetliji, ima manji broj na ovoj skali. Tako, na primjer, Sunce ima magnitudu -27, pun mesec -12, Venera -4, a najsjajnija zvezda Sirius -1,5. Generalno, svaka vrednost oko nule ili ispod nje znači da je objekat odlično vidljiv golim okom. Kometa Hale-Bopp je imala magnitudu oko -1, što znači da je bila sjajnija od svih zvezda na nebu osim Siriusa. Kako se približavala Suncu, kometa je formirala veličanstveni rep koji se prostirao 45 stepeni na nebu. Nakon najbližeg prolaska pored Sunca, koji se dogodio 1. aprila 1997. godine, kometa je zaista postala fantastičan prizor na nebu i mogla se vidjeti pre zalaska Sunca i tokom cele noći na severnoj hemisferi. Posmatranja sa južne hemisfere su bila mnogostruko lošija, ali se kometa mogla vidjeti golim okom čak 18 meseci, što je apsolutni rekord u zabeleženoj istoriji. Detaljne istraživanja su utvrdila da je kometa prethodni put proletela pored Zemlje tokom jula 2215. godine pre nove ere i moguće je da su je posmatrali stari Egipćani, jer se u piramidi faraona Pepija II nalaze zapisi o sjajnoj zvezdi sa dugom kosom koja je ispratila ovog faraona u zagrobni život. Juna te iste godine Hale-Boppova kometa se umalo sudarila sa planetom Jupiter i to je verovatno prvi prolet ove komete kroz Sunčev sistem. Jupiter je skratio orbitu ove komete na 2533 godina i predviđanja tvrde da će se ona ponovo vratiti tek 4385. godine. Tokom spektakularnog proleta 1997. godine astronomi su pomoću teleskopa ispitivali Hale-Boppovu kometu i utvrdili su da je jezgro ove komete široko između 40 i 80 km, što znači da je čak 6 puta veća od čuvene Haleove komete.
Utvrđeno je i da kometa izbacuje čak 2 miliona kilograma materijala u sekundi u svemir usled sunčevog zračenja i to je stvorilo njen spektakularni rep. Rep komete se sastoji iz dve komponente, a to su gasoviti rep koji je uvek okrenut suprotno od sunca i rep prašine koji prati putanju komete. Rep Hale-Boppove komete se prostirao čak 50 miliona kilometara iza komete, ali jedno otkriće o repu je iznenadilo naučnike. Naime, detaljnim posmatranjem je utvrđeno da kometa ima i treći rep, koji je sačinjen od atoma natrijuma. Ovaj natrijumski rep se nalazio između gasnog repa i repa prašine i smatra se da je nastao usled pritiska koji stvara sunčevo zračenje na kometu. U gasnom repu komete je detektovan deuterijum, odnosno teški vodonik, u duplo većoj koncentraciji nego na Zemlji, što ukazuje da hipoteza koja tvrdi da je voda na Zemlji donešena putem udarca komete nije sasvim tačna. Detaljnim ispitivanjem utvrđeno je da kometa rotira jednom oko svoje ose na svakih 11 sati i 46 minuta. Hale-Boppova kometa ima jednu zanimljivu misteriju oko koje se naučnici i dan danas ne slažu. Grupa naučnika je toko 1995. godine objavila rad u kom su iznijeli hipotezu da se Hale-Boppova kometa sastoji iz jezgra i manjeg meseca u orbiti oko njega, kako bi objasnili specifičnosti repa komete. Ova teoretska analiza je predvidela da jezgro komete ima 70 km u prečniku, dok je mesec u orbiti širok 30 km i kruži oko jezgra na udaljenosti od 180 km. Kasnija posmatranja su nagoveštavala da se kometa zaista sastoji iz dva tela koja kruže jedno oko drugog, ali mnogi naučnici tvrde da postoje drugi mehanizmi koji bi objasnili ova posmatranja, poput fragmenata komete koji su se odvojili od jezgra, što je pogrešno protumačeno kao mesec Hale-Boppove komete. Ukoliko se ovo otkriće potvrdi, to ne bi bila prva kometa koja ima mesec u svojoj orbiti. 2006. godine je otkrivena binarna kometa sa čudnim nazivom 2006 VW139, koja ima upravo ovu karakteristiku, tako da nije nemoguće da i Hale-Boppova kometa spada u ovu kategoriju. Ova fantastična kometa je sigurno najviše posmatrana kometa u istoriji, usled široke medijske pokrivenosti čitavog događaja. Nakon posete ove komete, severna hemisfera nije imala sličnu kometu i statistički je izvesno da ćemo u narednih nekoliko godina ili decenija videti podjednako spektakularnu kometu na noćnom nebu. Dok čekamo taj dan, možemo uživati u neverovatnim fotografijama ove izuzetne komete, koja je izazvala oduševljenje ljudi na Zemlji i sigurno podstakla mnoge ljude da se bave astronomijom. Hvala vam što ste gledali ovaj video i nadam se da ste uživali. Ukoliko vam se dopada ovaj video, ostavite like i prijavite se na kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Veliki pozdrav, želim vam srećnu novu godinu i vidimo se u sljedećem videu.